Multimedijalni web portal radiobijelopolje.me. Aktuelnosti iz Bijelog Polja, Crne Gore, regiona i svijeta. radiobijelopolje.me. Da vas sve srdačno pozdravim ispred Fonda penzijskog i invalidskog osiguranja Crne Gore i raduje me što smo danas ovdje sa vama da potpišemo memorandum o saradnji u cilju pružanja zdravstvene zaštite penzionerskoj populaciji u Bijelom Polju, a ona broji oko blizu 7000, što nije mali broj i značajan sa stanovišta i zdravstvene zaštite i sa stanovišta ukupne ekonomske i socijalne politike koja se vodi na nivou države i na nivou lokalne samouprave. Što je vrlo bitno reći u ovom trenutku jeste da je ovo aktivnost koja je nastavak aktivnosti na sprovođenju podizanja i uvođenja novog kvaliteta, odnosno veće kvaliteta zdravstvene zaštite svih penzionera u Crnoj Gori. Tako i ovdje i u vašoj opštini gdje je i definisano, kao što ste malo prije i vi kazali, ovim sporazumom, koje su to mjere i aktivnosti i u kom pravcu to mi namjeravamo u narednom periodu da djelujemo. Znači, ovim sporazumom se predviđa da se prije svega podigne taj nivo edukativne svijesti kod penzionera, preventivnog djelovanja s pozicije zdravstvene zaštite, prije svega domova zdravlja i bolnica, kroz edukativna predavanja stručnjaka iz raznih oblasti koji će se organizovati i tu obavezu preuzima da sprovede dom zdravlja. Isto tako su predviđene aktivnosti u dijelu preventivnih pregleda i organizovanja preventivnih pregleda kada su u pitanju određena vrsta oboljenja koja su karakteristična za ovo doba, životno doba. Razmišljanje i dalje mogućnosti novih paketa pružanja zdravstvene zaštite kad su penzioneri u pitanju. Vrlo je važno istaći ovom prilikom da svu ovu aktivnost sva aktivnost se vodi koordinirano od strane Ministarstva zdravlja, Fonda PIO, Saveza penzionera i dalje preko domova zdravlja i normalno udruženja penzionera na lokalnom nivou u saradnji sa domovima zdravlja, gdje smo mi danas u prilici ovdje zajedno sa vama da jedan ovakav memorandum potpišemo. Memoranduma između Fonda penzijsko-invalidskog osiguranja Crne Gore, udruženja penzionera Bijelog Polja i Doma zdravlja Bijelo Polje, potpisivanje memoranduma o saradnji kojem prisustvuje predsjednik Saveza udruženja penzionera Crne Gore i naš uvaženi gradonačelnik Aleksandar Žurić, a tu je i gospođa direktorica filijale Fonda penzijsko-invalidskog osiguranja u Bijelom Polju. Memorandum o saradnji koji je pripreman i koji je iniciran od strane Fonda penzijsko-invalidskog osiguranja i tu zaista treba pohvaliti tu inicijativu i brigu za penzionerima, će tretirati sve segmente saradnje zdravstvene službe sa penzionerima, a dva su segmenta koja se tretiraju generalno ovim sporazumom, što ne isključuje mogućnost i što svakako će biti predmet našeg daljeg razrade o pojedinostima te saradnje, kako olakšati penzionerima sve stepenice dobijanja zdravstvene zaštite, odnosno zdravstvene usluge. Za početak, mi ćemo sigurno već narednih dana krenuti u realizaciju ovog memoranduma koji se tiče edukativnih predavanja i stručnih predavanja za penzionere o svim problemima zdravstvenim koji se tiču i koji su specifični za ovu populaciju, a dalja naša aktivnost koja će biti predmet razrade ovog memoranduma, odnosno dopune kroz određene aktivnosti, je kako olakšati penzioneru ulazak u zdravstveni sistem i kompletan boravak kroz zdravstveni sistem tokom njegove potreba za određenom uslugom. To će biti predmetom stalnih naših usavršavanja, a nekakav težište tih aktivnosti u tom pravcu je
da penzioneri dobiju bržu zdravstvenu zaštitu, brzu zdravstvenu uslugu i normalno kvalitetniju zdravstvenu uslugu, kako u segmentu primarne zdravstvene zaštite, i tu se nećemo zadržati, nego ćemo vjerovatno djelovati i u pravcu drugih nivoa zdravstvene zaštite, kao i u pravcu lakšeg, bržeg i kontinuiranog i stalne dostupnosti lijekova za penzionere. Opština Bijelo Polje sa Udruženjem penzionera, sa Fondom penzijsko-invalidskog osiguranja, kao i sa domaćinom današnjeg događaja, sa javnom ustanovom Dom zdravlja, nosiocem primarne zaštite u Bijelom Polju, ima višestruku saradnju, dakle, na mnogim poljima. Iz izlaganja mojih prijatelja i kolega danas ste to i čuli. Naravno da ne želim da govorim po principu narodski rečeno hvalite me usta moja, ali moram konstatovati par činjenica da, počevši od ustanove u kojoj sedimo danas, u koju smo otvorili 9. januara i koja je zaista reprezentativna u poređenju sa svim ostalim crnogorskim sredinama i sa nivom zdravstva koji danas postoji u Crnoj Gori, opština Bijelo Polje je i u izgradnji ovog velelepnog objekta učestvovala sa 1/3 troškova. Projekat je vrijedan gotovo 3,5 miliona eura, i to ne pominjem zbog te činjenice koju svi znate, niti da vam osvježim memoriju, već stoga da bih pokazao koji to princip daje rezultate i uspješnu saradnju. Ozbiljna inicijativa od Ministarstva zdravlja i od Fonda zdravstva, ozbiljan projekat, ozbiljni ljudi koji su bili nosioci tog projekta i pokretači te ideje, jednostavno nameću svakoj ozbiljnoj lokalnoj upravi da na odgovoran način odgovori takvim inicijativama. Bez obzira što se svaka lokalna uprava u Crnoj Gori nalazi u specifičnoj ekonomskoj situaciji, lokalne uprave na sjeveru vjerojatno izraženije nego ove u naša preostala dva regiona, ipak opština Bijelo Polje nikada ni na jednu inicijativu nije odgovorila sa manje agilnosti i finansijskog izraza na kraju nego što ostali partneri bilo koje inicijative koju pokrenemo sa svoje strane teret, dakle veličinu tereta koju podnesu. Posebno u tom dijelu mogu reći možda i prednjači Udruženje penzionera Crne Gore na čelu sa veoma operativnim predsjednikom, takođe i veoma fleksibilno i veoma razumno i konkretno Udruženje penzionera na nivou opštinske organizacije. U ime fonda bez kojeg svi ovi projekti ne bi bili mogući, jer osim logistike oni nam daju i formu, a i boga mi suštinsku podršku te predstavnice te institucije u Bijelom Polju, gospođe Mačgalj. I takav odnos, takva inicijativa, odgovornost koju oni pokazuju i daju značaj penzionerima u Bijelom Polju, moram reći, obavezuje lokalnu upravu da odgovori na najozbiljniji mogući način tim projektima i tim inicijativama. Kao proizvod te saradnje i takvog odnosa imamo, kažem, više projekata na kojima sarađujemo. Nije to samo izgradnja objekta u prošloj godini, podjela 10 stanova za najugroženiji sloj penzionera u odnosu, dakle, na primanja koje imaju. Imamo i projekat u kojem dosta naših sugrađana koji su u penziji pomažemo kada je u pitanju plaćanje stanarine i niz, dakle, projekata koji se tiču socijalnog aspekta i ne bih o njima detaljisao.